Evo gledamo borbu, kasnije ćemo što se tiče muzike. Ušao je tu kao što ste vidjeli i Bike Mrkonja Almira Karasalihovića. Hvala Ivo. Čaba, hvala Martini, ali... Za sve ljubitelje ovoga sporta, velika, velika je šteta za ovo danas, što je ovako loše vrijeme i za organizatore. Dobri borbi je bilo, dobri borbi sigurno se danas se dogodilo, dobre su borbe sastavili. Kasi Meša i Jadan Selman. Održali su sve ono što su najavili, ispoštovali. Ovakva, jel da? Ista. A kaže, Čena Lopo, naredna godina neka se zna. Bištrani Kakanj je 28.4. Tradicije se mnogih koridaša znaju, evo tako da se nekada malo i obnovi i ponovi. Što se tiče ovih borbi korida za narednu godinu, datumi su već mnogi poredani. Mi smo danas kod Kasima Meše i Jadana Selmana. Cijeli dan, dobro, nije stala. Zaboravite 28.10. Noću Selman poziva nas na jednu dobru koridu, jednu dobru zabavu. Grmeć po prvi put pravi koridu i u posle je pozvao Susreta Židu njegovim Jablanom. Čeka ga šampion Grmeća Crni ove godine Ajdina Selmana 2023. Medonja Ramiza Šadića i Soko Arija Pajića, Crni ode Đorđa Kneževića, Banja Luka, Brozani Majdan i Brizan Sanela Behlića, Mirza Draganović sa Medonjom i Bosnić Edin sa Macanom, Kemo Kajta sa Vučkom i braća Hafizović sa Žujom, Someja Herco sa Garđijem i Osmani Demir sa Brizanjom. Ne zaboravite toga dana, 28.10. kod Osmana Selmana, Grmić 2023. No, no, isto je mjesto i jedan. Peti 11. smo kod Adisa Sejdića Čanga. Dogovorena borba, udarna borba, Jablan, to jeste njegov klempo, pardon, i Plamen Edina Dubici. Da,
sakrio. Hvala vama svima, ali ja sam danas malo razočaran, nemam ni moje Hane. Daleko je, nije se možete prepoznati, ali eto se kruži. Šaba, izgubio drugi je pobjedio, imao si dva dika. Malo je vrijem, pa i mi štekamo pomalo. Karlo Stjepić bude poslije ovi. Brko od Karla Stjepića sa Brizanom od Danila Šarića. Ove godine dosta korida je bilo, prvi put nakon duže pauze, a jedan od ljudi koji je organizovao koridu je Husein Bešić, sa svojim Medonjom proslavio se. Dobru borbu imao Medonja nasuprot Medonje od Muje Porića, tu borbu dobio je Medonja Huseina Bešića.
Donji Vako Furija. Karlo Stjepić, priza na Šarić. Pošli ove borbe će oni da nastupi. Gdje sam se slušao? Dosta jedna. Imam dvije, ali to je. Ostalo se moj muha. 60. Neće ono nikdo A druže, ova borba je još jedna. Smrzlice jesmo, ali izdržat ću. Želim da kažem, ima vas koji pustili ste ovu borbu putem interneta širom svijeta, da se oreni nalaze bikovi vodači. To se tiče ove borbe, ovog para koji se nalaze u oreni. Borba između bikova vodača Hamze Alića, bik po imenu Galonja, i Almira Krasalovića, bik po imenu Mrkonja. A šta će šarane, brane? Te misliš, ne ide naštman tebi na YouTube-u, moraš ići live. Ha? Ne ide naštman tebi live na iPhone. Ha? Jedina opcija, jel daš telefon? Dovam ti iPhone, upcan, na pipin, iPhone, to sve i to je tu. Ti prenosiš dole iz odbile, ja prenosim iz savlazinja. Idu dvoje live usporedno. Ne mora ići, vidiš ti posebno, ja posebno. Pa da, usporedno. A ja? Posebno, ali usporedno. Danas nisam, gledam po neki kući. Sve ono pobrste što ima. Ma ja, ne možda. Nisam mogao se prevati. Sve sko. Ja mogu ti, nije li? 29. ovog mjeseca. Ćo? Dragi poštovani publikume, 29. ovog mjeseca. Imaju dvije jake koride. Dva dan mara. Potrudimo se da vam omogućimo live na kanalu, dva uporedo. Hajmo Hamza! Hamza, lijevo, desno, Hamza! Potrudit ćemo se da idu dva live-a, jedan iz Poslušja, jedan sa Vlasi. A ti, gost, predsjedniče sindikata, sindikalne udruženja, što je seća Tito, seća je Tito. I njegov sin Davut sa svojim bikom slavi Galonju. Ko može dati aplauz? Pozdravimo, ko ne može, hvala opet u ime Hamze Alića. Što se tiče ove borbe ovog para, završena je borba. Ovo je sudar, mi idemo još jedna borba. Karlo Stivić.